Košalje. Imate da vidimo, dajte malo, mi to smisla. Zašto to radite? Evo vi ste ovdje. Da vidim ko smo sve na spisku, da vidim kog ste nam sve na adresu Ljena, na Pabirčevi. Jelena, Slobodan i Vojša. I Mirjana, i Aleksandra, ne, i... Ne, do 12. Do 12, to ti kažem, do 12. Mirjana, Aleksandra, nije. Da. Mirjana je preminula 2007. godine. Vi i vaši glasački spiskovi neažurirani. Idi, kaži gazdi tamo da briše pokojnike ili neke penziju retroaktivno isplati za sve ove godine.